moći sa vama širom svijeta, širom Bosne i Hercegovine podijeliti jednu toplu priču o uspjehu, o životu kao putovanju, o snazi, o timskom radu sa našim uvaženim i cijenjenim gostima. Zadovoljstvo mi je čast e, dobro jutro našem uvaženom gostu, gospodinu Tomislavu Citanušiću. Hvala vam, zadovoljstvo i čast su moji. Ne znam šta bih izdvojila iz vaše bogate biografije, ali evo za našu možda publiku koja nije imala priliku da vas dosta sluša, mada sumnjam da takvih ima, gospodin Cvitanušić je veliki sportista, veliki zaljubljenik prirode, alpinista, triatlonac, profesor sporta, neko ko iznad svega voli prirodu, voli, voli putovanje i živo tako i razumije kao jedno veliko putovanje. Ovog jutra ćemo pokušati doći do nekih važnih odgovora na tom putu. Hvala vam što ste sa nama u ovom posebnom ramazanskom vremenu za nas koji smo pripadnici Islama i koji ovo vrijeme koristimo kako bi razmijenili neke dobre ideje. A veliko mi je zadovoljstvo da sam ovdje sa vama i ja živim u Sarajevu cijeli svoj život. Ja sam ovaj, naučio sam naučio sam da je ovo poseban mjesec mira i drago mi je da sam bar malim dijelom dio toga. Jeste, definitivno. Gospodin Cvitanuši, Cvitanušić je inače jedina osoba iz Sarajeva koja je dostigla ovaj najviši vrh svijeta Monteverest. Stoga smo ponosni, popjeli ste se i na sve druge velike vrhove na svim kontinentima i nadamo se da ćemo osjetiti tračak te energije koju donosite sa tih velikih vrhova. Zadovoljstvo i čast za željeti našem uvaženom gospodinu Edhemu Foči koji je također ovog jutra sa nama. Selam aleikum i dobro nam došli. Aleikum selam i hvala na pozivu. Da Šta izdvojiti iz vaše biografije? Mnogo je, mnogo je lijepih detalja koji su nas dodatno inspirisali da vas ovog jutra ugostimo ovako zajedno. Ali evo kazat ćemo da ste nakon 20 godina boravka u Aziji, u svoju Bosnu i Hercegovinu, u svoje Sarajevo došli sa obrazom. Došli ste sa jednim međunarodnim brendom, sa Al Jazeerom i osnivaš ste velike i medijske kuće koja je podigla standarde novinarstva na ovim balkanskim turbulentnim prostorima. Al Jazeera Balkans na radost svih ljudi koji žive na ovim prostorima. To je ono što bih sad izdvojila i naravno dokumentarni festival, El Jazeerin dokumentarni festival koji evo već šest godina na najljepši mogući način u mjesecu septembru puni srca Sarajlija nekim novim uh, radovima iskorid, iskoracima u u kontekstu filmske industrije. Pa čestitke na samom početku. Hvala na svemu, malo i previše. <laughs> to to su to su neki mali sitni detalji. E sad na početku ja bih voljela uh, da naša cijenjene uh, slušatelje, gledatelje koji nas prate širom svijeta Da, da kažem zašto smo ovo jutro upravo pozvali gospodina Cvitanušića i gospodina Foču. Postoje neke poveznice u njihovoj životnoj putanji koje su meni kao realizator ovog programa bile zanimljive i zato ih želim podijeliti sa vama. Prije svega zaljubljenici u ovaj grad, ja bih rekla. Zaljubljenici u ovu zemlju, Bosnu i Hercegovinu, u, u našu zastavu. Neko ko voli prirodu, ko voli snijeg, ko voli skijanje, ko voli sport, ko je hrabar, ko je spreman na iskorake i ko je spreman raditi u timu. Evo, to su neke sekvence koje bih ja možda ovo jutro podijelila sa našom cijenjenom publikom. Ne znam, da li vi imate nešto dodati, Tomislave? Pa ne znam, meni, je, meni, je, meni je jubo sada previše dok to, dok to sve... Ovaj ali dobro sada, složeno. <laughs> ali, ali dobro složeno, ovaj, pa Složio bi, bi se tu sa vama apsolutno svi ti, svi ti pojmovi i sve to što ste rekli, jeste, ali nekako je mene to i sigura sam, mislim kao i Etijemu pričali smo puno puta, mi ovdje govorimo samo o nekim normalnim stvarima, ali izgleda da da, da su vremena takva da je teško biti jednostavan i, i raditeljno samo što je ispravno. Da ne živimo ne živimo u ne, ne živimo u vremenu koje se može uvijek nazvati normalnim, pa su nam a, takve vrste iskustava ponekad dragocijene definitivno. Pa ja mislim da su se mi izgubili malo buka ovaj to to taj ubrzani tempo života i nekako smo se izgubili tu kao ljudi. I ja često razmišljam o tome, pokušavam, pokušavam da shvatim, jer, jer mene, su, mene su pitali na, na, na tom vrhu Everesta, ja sam govorio o toj prolaznosti koja mi je pala da. na pamet. Mislim, ovo putovanje ima svoj početak, početak i kraj. Everest. I, I onda je to ovaj jednostavno nekako izgubimo, izgubimo vrijeme za ono što je zaista bitno. A bitna je priroda, odnosi među ljudima, To su neke stvari na kojima se može raditi. Kažu, radi na sebi, tu uvijek ima posla. Pa ima, ima tu uvijek posla i uvijek se može raditi na sebi. A onda sve to proizilazi iz tog rada na sebi. Jutru je gospodin Tomislav za naše pratitelje putem radija u, u majici koja ima na sebi emblem uh, Al uh, Jazeera Balkan Dog. A gospodin Fočo nije u takvoj majici. Sad mene zanima <laughs> kako, kako ta energija ide ovako s jedne na drugu stranu. O, ja mislim da to moj ima više energije u svakom smislu. Ne bi ja mogao ni da počnem, da, da mislim da se počnem penjati na, na ovaj Mount Everest. I svaka mu čas za ovu ideju ne bi ja se sjetio nikad. Meni je daleko taj festival, tako da mi nije još uvijek to neki prioritet. A naravno ovo je festival za one koji možda ne znaju gdje to je Tomislav film imao premijeru. ja kod nas, svako ima svoj Everest, je prikazan o, pred prepunom salom BKC, pa smo onda morali imati još jednu projekciju u velikoj sali Cineplexa. Uh, I drago mi je da je Tomo došao s tom majicom. Mada je mogu imati neku svakom ima ja svoje vrste. Trebao sam ja takvu neku obuću, ali dobro, drugi put. Drugi put ja nosim. Dobro, tiju. energija se prenosi, to, to je veo. To je veo <laughs> On dosti. ima i, vjerojatno višak energije, izvozi inače. Pa dobro, ali ima, ova, majca, ova majca ima ima i značenje, zato jer je prošli festival 2023. a Uh, koji je Edhem radio sa svojom fantastičnom ekipom. Tema tog festivala i filmovi ja sam gledao, sve, gledao sam sve filmove, tema tog festivala su bila ljudska prava. I nekako se o tome nije nikada dovoljno o tome govoriti i festival je bio uh, prožet tom idejom i to je, to, je bila, to je bila tema festivala ljudska prava i filmovi koji su bili prikazani u selekciji festivala su govorili o tim, govorili o tim stvarima. A u današnje vrijeme pa ne, ne govori se nekako dovoljno o tome. I, i tako, tako da mi je drago da je i, i, i film svako ima svoje vrste autora Mithata Mujkića. Jer Mido, ja ga zovem Mido vas, od, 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 od naravno, dragosti, ja sam to s njim radio, ali Mido, Mido moramo spomenuti. Je, drago mi je da je bio dijelom tog festivala jer je to bio jako poseban festival sa, sa tako sjajnim filmovima nakon koji ne ostanete ranodušne, nego, nego razmišljate o tome. A to, to mislim, jeste smisao, smisao tog festivala da ne zaboravimo taj film nakon dvije minute. No, bilo je tu fantastičnih ljudskih priča. Naravno, gospodine Fočovi, na početku ovih septembarskih dakle, druženja u okviru festivala uvijek kažete da oni imaju za cilj pobuditi empatiju kod ljudi. Da. Ja, mislim, ja meni neće nikad biti mrsko to ponavljati, o, ovo što je Tomo ranije govorio, u kakvom nekako vremenu živimo. Jedna je stvar što je to brzo i stvarno je prebrzo, nekako ritam svega je prebrzo, mada ne znam gdje mi idemo i ne znam da li mi više postižemo s tom nekom našom brzinom, a druga stvar je što mi u tom nekom brzom tempu postemo pravo sebični. Mislim, ono, najvažniji smo mi i sami sebi, i u redu je, treba biti najvažniji sami sebi, ali nekako tu prestaje granica. I, i, i meni to smeta, naravno, gledajući, ne znam, mi smo iz Sarajeva, Sarajevo je prošlo to što je prošlo 92. 95. i 1995. Ovaj, I treba prihvatiti da recimo u to vrijeme stvarno cijeli svijet je bio u Sarajevu. Možemo mi reći, ovo nije dovoljno, slali nam humanitarnu pomoć, ali cijeli svijet se je osjećao za Sarajevo. E, e, ljudi su neki gubili živote zbog Sarajeva, a nikad nisu ni bili ovdje. Jel? Toliko je me to smetalo. A, a nevjerojatan aktivizam se dešava u to doba od strane ljudi koji stvarno nemaju veze, nisu ni znali do, do, do rata da postoji ta Bosna i to Sarajevo i tako dalje. A I zato meni je teško kad vidim da u današnjem svijetu desi se neka situacija, sada Gaza ili prije Gaza je bilo šta drugo, gdje ljudi nekako su poprilično ravnodušni i to nama smeta. Ali s druge strane, kad se prikaže scena, nebitno je li to film o Palestini, Siriji, o, o Ruandi, nečem desetom, neki istorijski film iz Bosne i Hercegovine, kad ljudi vide vizualno, takvi smo tipovi, naravno što ovih dana mi malo čitamo, volimo da gledamo nešto da nam je to vizualno, kad se to prikaže, Naravno, u svakom od nas ima te ljudskosti. Mi se nadamo da je pobudimo time, prikažemo, kažemo priču i ti stvarni ljudi spričaju svoju priču. Da, da nekako, kad ono, odemo previše u tom nekom uh, svijetu samo interesa i, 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 i te samo važnosti, da se vratimo kroz taj osjećaj empatije, malo da, da, se vratimo društvu, jer mi smo stvarno samo dio društva. Treba da i živimo za to društvo, ne samo za sebe, mislim. Tako da, jeste, empatija je bitna biće i dalje i ove godine spremamo sjajne filmove. I ovaj, već možda će biti najbolja selekcija do sada jer je rano krenulo da, da. Do, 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 dolazi ti stvarno neki jako dobar film. Radujemo se naravno tome i to nam dođe onako kao jedan budilnik kad neke stvari na godišnjem nivou zaboravimo onda nas taj festival evo u ovih šest godina posjeti. Kako bismo mi krenuli prema Everestu, gospodine Stanušić, da, da posjetimo naše cijenjene i pratitelje i slušalce i gledalce otkud vi u ovoj vrsti sportova. Prvo ste bili košarkaš, kolektivni sportovi, a onda, onda ste se odlučili na trčanje, triatlon, alpinizam i tako dalje. Kad je krenula ta priča u vašem životu? Ja sam se našao u u filmu, ba, baš smo govorili o tome, to, je, to je, ne treba toliki tim, možete sa, sa, sa partnerom penjati ovaj planinu, ne treba ići sam, naravno. Ali o, vremenom biologija, mi smo imali te termine, ovaj, kako se kaže, termine futbala, košarke, u raj. Zakupljene. No, ja, ja zakupljene, jest. Ali onda kako ide je vrijeme, nekoga boli kuk, nekoga boli koljeno, pa nas nema i onda ili ili ispadaš ili ne neće biti ništa od toga ili ili mijenjaš ovaj sistem nešto nađeš sebi tako da sam počeo malo više da trčim i onda sam otkrio i planine i završio sam i, i kurs alpinizma htio sam rad na sebi nekako nekako kad, kad, ako se ako se čita ja volim puno da čitam jer sam odrastao na Čengić vili u Sarajevu iznad biblioteke i u to vrijeme nije bilo Gugla nego sam morao sići dole do u biblioteku uzeti knjige i onda raditi nekako na sebi je i poželjno, ali je i zabavno baš otkrivati stalno. Tako da su te planine došle kao je logika, jer nekada u planini imate vremena da budete u tišini i da budete i sami sa sobom. Tako je. A onda, onda je to, to je možda luksuz u današnje vrijeme. Luksuz je današnje vrijeme imati malo mira i tišine i, i provesti neko vrijeme sa sobom, jer uvijek se ne dežuri ko, ko će sada sjest pa, malo, malo promisliti. Ima, ima se posla, trči tamo, trči ovamo. Tako da je to ovaj, nekako me to privuklo i odatle, odatle je došla ljubav prema prirodi da se, da, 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 se malo vratim tom nekom unutrašnjem miru. Vi uvijek ističete da treba krenuti od Trebevića. Ne moramo ići negdje daleko, nego imamo Trebeviće. Imamo pa pravažnje. ne možemo ni završiti fakultet bez osnovne škole. Šta Tako će? je. Pa Trebević je tu nam je. Za, za one koji su iz Sarajeva, on nam je tu na dohvat ruke, ne trebaju nikakva budžetska sredstva, treba samo malo volje ponijeti, malo vode, jeli, sandvič, eventualno prvu pomoć, ne eventualno, treba je držati ruku svaku. I, I prohodati, i samo ući tamo u šumu, i u tom miru uživati. Mene to ispunjava, mene je to lijepo, čak, čak šta više, mnogo mojih prijatelja i ljudi oko mene su Sebi i poveli zatim mojim primjerom. A, a mislim da u prirodi poznajemo bolji dio sebe. Eto, tako nekako, nekako to doživljavam na taj način i, i to me ispunjava. Gospodine Fočo, uh, Tomislav kaže treba raditi na sebi. Mislim da, da to vama nikako nije strano. Nije strano, ali nisam blizu Tomi. <laughs> Meni je ovo impresivno, recimo, da, da Tomo Ne u nekim mladim a, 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 ili ranom dobu, da se on bavi sportovima pa mijenja i tako drugo. Tomo u nekim zrelim godinama mijenja sportove. Uzima najekstremnije sportove, mislim triatlonac ili to, alpinizam, penje se na, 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 na Mount Everest. Ja sam imao jednu kolegu koji je otprilike to Tominih godina, malo čak mlađi, jako fizički spreman i penjao se i on i Kilmanjaro, i Ararat i ne znam šta sve ne, ali na tom Mount Everestu nije mogao dobaciti, ni, ja mislim, do onej prve ovaj, tačke. I to je, to je stvarno to fascinantno. Moram priznat, ne imam tu mogućnost kao tomu da, da, da imam toliki elan i volju da u ovim godinama mijenjam nešto i sad otvoram neke nove sfere. Naravno što fizički, ove koje su fizički zahtjevne, lako je biti intelektualno nešto sad na, mi to pametujemo, sad mijenjat ćemo nešto intelektualno. Ovo fizički, to je meni fascinantno. Mislim, uh, <laughs> ta, ta vrsta rada na sebi je, je, meni impresivna. To je po meni mnogo teže od ovog što mi kažem, ja ću radit na sebi pa ću popravljati neke svoje uh, karaktere, čitati dodatne knjige ili gledati neke sadržaje. Super, I to je divno i, i ovaj, tu, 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 naravno, ja, na kraju kraja svi kažu, proti ja, nikad nestaje, tako da e, ako učiš nešto radiš na sebi, napreduješ i tako dalje. Ali, ovaj fizički dio je poprilično težak, impresivan, samo rijetki ga mogu, ovaj, naročito uz dužno poštovanje <laughs> i, i od prilike godina u tim nekim godinama. A ovaj, a, ja na tom nekom svom polju ličnog rada na sebi, Moram priznat nekad sam više, ovaj. neki drugi faktori su doveli do toga da, da nešto ovaj uradim na sebi ili da napredujem, nemam pojma. Nisam nikad, recimo, učio jezike s namjerom da naučim jezike, nego negdje me bacilo, budem a, negdje da par mjeseci. Da kažem da ste neki. poliglota. Pa ovaj, naučim neke, a, ali kažem, nisam ih nikad učio specifično da idem u školu, nego to je, budem u nekom, na nekom prostoru nekoliko mjeseci ili radim s nekim ljudima ili godinama i onda usput ovaj naučim jezik. Tako da mi je i u svemu, ovim, neke ideje koje su bile, eto i taj festival o, o kojem pričamo, koji, o, ne mogu reći da je samo moja ideja, eto recimo da sam jedan od tih o, pokretača, o, nije došlo sad s nekim velkim smišljanjem, nego nekako usput nešto je dovelo do toga. Tako da, kažem, bar, u mom slučaju rad na sebi je dolazio ne znam kako da kažem, stihijski <laughs> slučajno, neko me guro u toaleto. <laughs> ovaj, nije ni to loše, ali ovo to mi ne stvarno impresivno. E, ovo se zove ljubav, vjerovatno. Alpinizam, triatlon, pa, zo, Zove se, zove se ljubav, u stvari, ja volim reći kad nešto radite iz ljubavi, ne možete pogriješiti. I m, slušajući Ethema sada, kako malo prije govori, pada mi na pamet <clears throat> ta priča oko prirode, Uh, u, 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 u prirodi, uh, nekako, mi, mi pripadamo, mi smo dio prirodi, pripadamo prirodi. I priroda nas nekako juči uči kako da se odnosimo um, jednim, jednim prema drugima. Ljubaznost nije slabost, poštovanje nije slabost. I nekako su to neke lijepe stvari o kojima, u kojima se može razmišljati dok šetate kroz tu šumu. Jer, jer čujete taj ta, ta crkot ptica i, i sve, one, sve ono što nas okružuje. Jeli? Uh, i, i pada, pada mi na pamet da, da možda možemo razvijati, raditi na sebi u tom smislu odnosa među ljudima koji su, koji su jako važni jer mi smo društvena bića i plus smo duhovno biće, nije čovjek samo fizika. Čovjek je duhovno biće. I tako da nekako, nekako uživam i, i, i odlično malo prije rekao, mislim, mi se baš no, svaki put kad se vidimo, svaki put se smijemo. I tako se srdačno pozdravimo. I onda jednostavno čovjek ispunjen i ponosan je na takve odnose, na takve odnose među ljudima, I meni je svaki put drago zaista da sretnem Jutrema, evo ne, ne znam, nis, nismo se nikad sreli, a da smo bili ono ozbiljni, možemo razgovarati o ozbiljnim temama. Oni koji vas gledaju to primjećuju, oni koji samo slušaju, evo da im kažemo da ste i sad nasmijani, vedri. <laughs> treba da znaju o tome pri priča pravo dobre viceve. Naravno nije vrijeme za viceve, neće i pričat, ali <laughs> da. s se ne može ne smijat čovjek. Mislim. Okay. U stvari taj susret sa prirodom, gospodine Citanušić, čovjeka podsjeća na one temeljne, krucijalne vrijednosti ljudskog života. Pa sada dolazimo do toga, jer ovaj, <laughs> ja, ja često kažem, imam priliku nekada da držim predavanja, i mladim ljudima i studentima. Nekako smo mi u to nekoj žurbi ili pravimo planove kao da ćemo da živimo jedno 300-400 godina. Imam jednog prijatelja, on, ovaj, on, on, on stalno neke nekretnine kupuje. Jako je, kako se kaže, kod nas u zajimo, kaže Boga. Međutim, on ima toliko ključeva od toga dok on to sve obiđe, dok on to sve provjeri, njemu prođe mjesec. Onda on meni kaže, kako ti imaš vremena? <laughs> onda, se počnemo, se onda se počnemo smijati I ja i Juri treba sa nekoj baretne katinama i ostalo ali ja mislim neki neki fini balans ja. i zbog toga zbog toga mene to privlači jer ovaj nije to samo fizika penjati se na neku visoku planinu nije to samo fizika tu ima puno više duhovnosti nego što ljudi mogu da zamisle jer prvo moraš se sa sobom dogovoriti a onda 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 dođu te misli na, za koje nemamo vremena. A, a ta misao koja je meni prošla kroz glavu gore na vrhu je, je ta zaista ta prolaznost. Himalaji su stari 60 miliona godina. Ja sam bio u školi uvijek ono dobar džak, pa prije odlaska sam sve naučio o tome. A ljudski je život koliko traje. Evo, ajde da živimo svi po 100 godina i mi i slušatelji. To je treptaj oka u odnosu na, na, tu prirodu, na, na te planine, na, tu, na to što nas okruži. I ko smo mi sada mali ljudi, da mi nešto se bahatimo i da drugačije razmišljamo. I, i tako, i, ja, ja uživam u tome stalno. Mislim, možda malo filozofiram previše, ali to su moje misli. Ja to tako doživljavam. Tako je, kada sam gledala film prošlog septembra, onda sam uh, nanijetila, tako mi kažemo, <laughs> da ću u ovom sehurskom programu uh, pokušati sa vama ispričati priču o, uh, o, o, o tome šta je u stvari Everest, to je jedna metafora života. Metafora svakog našeg uspjeha, kako to vi u filmu i govorite. Znači ne samo fizičko uspinjanje, nego i duhovno uspinjanje, rad na dobrim stvarima, rad na sebi i uh, upravo tu ideju evo želim Edheme i Savama podijeliti kroz ovo sehorsko udruženje. Uh, da bi čovjek mogao realizirati sve to, mora sanjati, mora biti hrabar. Meni se čini da da ste obojica uh, ljudi koji znaju da sanjaju, da žele i da se te želje uz Božiju pomoć znaju i ostvariti. Čini mi se da je tako bilo i sa vama kada ste ovdje prije nekih više od deset godina došli sa tom lijepom idejom da na ove prostore, na, na medijske horizonte Balkana dovedete jednu novu medijsku kuću. Jeste li sanjali o tome? Kada? <laughs> Nisam, naravno. Pa ja mislim, nije ni Tomo sanjao prije 10 godina ili 15 da će se popiti na vam Everest, ajmo biti realni. Ovaj, uh, Ali kako je radio sve, ja se sviđam onog tomu, onog prvog aktivizma njegovog strčanjem, pa ono jednom kad onaj, zaboravim kako se zva, onaj tvoj kolega uh, koji ne može da vidi. Ja, Mustafa Mijekić, Mustafa Mijekić, Mujče, Mujče. Ja. Mujče, ja. Mustafom je istučao. pa onda to, pa sad ja. ide tomu triatlon, tako je. Prelazi i ta sva penjanja raznorazna, ne znam, znam da je pričao na neki jako teški uspo negdje u Južnoj Americi. Ovaj, uh, i čovjek nadođe vremenu. E sad ovo sa, sa Al Jazeerom ne, nisam ni stanjao, nisam ja, sam već tad nekako se možda predao. Ovo je bila dobra stvar koju to mu rekao za kolegu. Mi jesmo previše ovih dana i ovih u ovom vremenu nekom modernom vezani za to materijalno. Mi toliko ludo jurimo to materijalno, prođe nam život i pojenta je i šta? Mislim, I šta sad? Ni, I, ali ja jesam počeo, mada ne, nisam taj karakter, ali pošto sam živio vani nekako u neko vrijeme, možda skon to neće ništa ne ni biti od mene da, plaho korisno, i ušao sam u taj neki, eto ti radiš zbog tog nek imanja nečega. Ovaj, I onda je iskrisla ta prilika, ali zira ja pretpostavljam, vjerojatno sam ja nekad nešto htio dobro da uradim, i ovaj, jer kad se ideja pojavila, u nevjerojatno u nekom o, o, kratkom roku smo mi uspjeli da od te ideje pokrenemo tu lavinu. Mislim, ja tad kad sam otišao u, u Doh sa tom nekom idejom da se kupi TV 99, pra, da budem poštenisan, sam mislio da može Alzira ili da će Alzira sad htjeti nego da mi kolege iz Alzire, jer mi smo dugogodišnji prijatelji, ovaj, tadašnji rukovodstvo Alzire pomogne da ja kupim možda tu malu televiziju pa da nešto uradim s tom napravim malu televizicu koja bila neka lokalna televizija s nekim raznim, mislim, miješanim sadržajem. I ovaj, i Al Jazeera, zapravo tadašnji generalni direktor dođe s idejama što mi ne bismo tu uradili i za jednu večer ja napravim ideju da bi to mogla biti neka televizija koja je pokrivila prostor bivše Jugoslavije pa malo i šire pa ključujemo tu i diasporu i tako dalje i još uvijek tada, ja ne vjerim da će se to desiti, jer imao sam ja i u poslu takvi stvari, ono, neki dovedem veliki projekat, ali ja svoj vrijeme ne vjerujem, ja, gdje će se men sad ja završim neki projekat, ne znamo, neki milionima ili neke velike stvari. A, ovaj, I ovo ovdje, ja sam bio poprilično skeptičan, ali sve stvari dešavale, a, o, no, i dobro, i brzo, i pozitivno, i onda čovjek počne da vjeruje i sam sebe ohrabri i ovaj, ide dalje i to se realizovalo i, op, i ispalo je mnogo bolje nego što mi mogli pretpostavljati. Ovaj, kolega Tarđeć koji je bio sa mnom uh, skoro od samog početka, nas dvojice smo često razgovarali oko nismo mi, stavljali smo mi negdje od prilike dok li mogu dobasti, ali nismo ni pretpostavljali da, da može doći do toga. Um, I isto to, mislim, možeš premijeti na festivali, na neke druge stvari. Htio sam uvijek mali festivalčić neki, nešto, a ne, sad da mi, ja mislim, ove godine ćemo imati možda stotinjak ili 150 najucajnijih ljudi sveta svijeta dokumentarnog filma koji će biti u Sarajevu. Uh, nevjerojatnih projekata da mi već sada u stotinama hiljada eura dijelimo uh, nagrade uh, uh, autorma autorima dokumentarnog filma ili da smo mi privukli sarajevsku publiku koja, hajmo bit realno nema puno, mislim, nije lagano, Sarajevo je mali grad, nije to, ne znam, neki grad koji ima 10 miliona stanovnika, pa vi trebate napuniti neku projekciju dokumentarnog filma, ali mi smo nekako uspjeli sa Rajlija da animiramo i, i sale su pune i to je prevazilo sve moje očekivanje, tako da ne mogu ja reći da ja stavljam neke svoje ciljeve nisko, ali ali su ih u ovih par slučajeva stvarno dosta smo ih preskočili. Um, ne znam da li, da li treba još nešto... Sigurna sam, sam da, da su uh, i namjere, namjere, nakane koje su bile pohranjene negdje u dubinama duše imale refleksiju pa to je svega, ja. No, ja bi, bit svegaja ja bi ja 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 bi ode nešto rekao ovaj sada mi pada na pamet kako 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 ethem govorio o tome film koji je otvorio festival ako se dobro sećam je film o migrantu, migrant koji putuje i snima. to je njegova životna priča i snima mobitelom to što se njemu dešava nakon gledanja tog filma vi morate izaći iz sale bar, da budete bar malo bolje ljudsko biće. Ne znam vi kakav, kakav posao radi Edhem u društvu, takav film pre, prekazati publici, otiđete kući zamišljeni. Šta vi možete napraviti da pomognete nekome, jer, jer tak ta ljudska priča, snimljena mobitelom, o, priča je od Afganistana do Belgije. To, to je putovanje tog to mladoga, to mladoga čovjeka koji je bio i gost tu noć na toj projekciji ja sam ja sam imao tu tu čas da budem na toj projekciji ovaj i to, to su stvari koje ja želim da gledam i to su stvari o kojima o kojima želim da pričamo i Edhem i, i, i njegova ekipa i Al Jazeera Doks Festival je je zaista potreban potreban ovom društvu potreban je meni potreban je meni jer, jer nakon toga vi budete Nismo malo isti. budete malo bolji čovjek. Yes. A, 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 a kuće, kuće, je bolje od toga i to je možda to je možda isto tako tvoj Everest teme ovaj što nas što nas čini sa svojim radom bar, bar, malo boljim. Taj film pogledati ne možete ne možete vi otići rano do ušte nakon toga. Vama stane kne, knedla u grlu i dobro se zamislite onda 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 razmišljate sutra da Okrenete se oko sebe, mogu li ja nekome nešto pomoći? Jer ne znate šta je, šta je čija priča životna. Mislim, mi vidimo te migrante, to su brojevi. Kaže, taj broj migranata krenuo, prešao. Ovdje imamo priču ljudskog bića. Ta priča je dirljiva, duboka je. I opet se tu nađu ljudi iz, iz uh, Holandije, ja mislim, koji, koji saznaju za njega, stupio neki kontakt, ide ta njegova priča da, da, on, da on dobije priliku za jedan, za jedan bolji život, dostojan čoveka. E to su stvari koje radi Ethem. I zbog toga mi ga je drago imati onaj u noga u svojim prijateljima. Ja, ja se želim s takvim ljudima družiti. Mislim, ne, nemamo, nemamo puno vremena, ne možemo stići sve, nego moramo odrediti sebe prioritete i zato, ovaj, zato želim da se zahvalim za, za te stvari koje radite, jer činite ovo društvo boljim. Ako pojedinca učinite malo boljim, onda, onda je društvo samo od sebe raste i, i bavimo se stvarima koje su bitne. Tako je. Tu energiju prepoznajemo. Definitivno. Pa ne, ali ovo što, Tomo to kaže, to je tačno. Mislim, mi na kraju kraju možemo mijenjati samo društvo kroz te pojedince. Hajmo biti realni. Ne, možda politika ili vrh politike može mijenjati društvo nekako svrha. Mi ne možemo, mi obični ljudi možemo samo jel, na onom prvom domene. I sad još ako to mogu malo proširiti, jer što rekao Tomo, možda će biti, možda je bilo još ljudi kao Tomo koji su gledali određene filme, jer to ih je ono ponukalo da urade nešto dobro. Ili ako ništa, nek čovjek pomisli u tom nešto dobro, ja sam prezadovoljan kažem, zato treba izazivati tu empatiju kod ljudi. Nekad i ne možeš pomoći, ne možeš ti ništa uraditi sada za, za ljude u gazi ili možeš nešto malo donirati, ali treba osjećati, na primjer, nešto. Ali da se vratim na ono prije, ovo što govorimo o namirama, naravno, u, i u islamu kaže se, amalu nijat, sve je u toj namiri čovjeka. U, I mi smo to često također, Tarki, ja govorili mi, mi smo nekako shvatili da smo imali dobru namjeru sa ovom Alžirom zato što je ona uspjela. Jer, pred, nadam se, dobri smo ljudi, da, da, da smo imali neku lošu namjeru kod dobri ljudi. Nadam se da bi nam Bog pomogao i ne bi nam dozvolio da uradimo nešto loše. Ovaj, Pretpostavljam da je bila dobra namjera, vjerujem da jeste ovaj, i da je to izašlo na nešto dobro. Kao iz i, i taj stvari i sa raznoraznim filmovima i tako dalje pojenta jest u toj namjeri. Ovaj, I pojenta jest u tome je da čovjek pokuša da ostane dobar čovjek svo vrijeme dok to nešto radi, a da se vratim opet na onu prije. Po meni nije pojenta u tome imati previše. Ja ne razumijem to. Naravno, ono, lako je u ovom materijalničkom svijetu. Pa ljubomora, pa gledaj ova, ima to, pa ima to, pa može to, pa može to. A, a, po meni je to stvarno prestrašno da nam to bude poenta i da je to svrha života i, i ono da imamo tu neku krivulju koja mora stalno ići gore nije život tako napravljen kad mora život ići i pravo mora sići dole ali ne, ovaj to potreba za tim skupljanjem svega i, i na kraju imam previše i to je ono imam 10 auta al mogu dvo, 10 auta u isto vrijeme ne mogu <laughs> ili imam 10 Kuća. I ili ja, poez 2 ili se, dva koju... ručka da 13 3 sata i 12 minuta za područje Sarajeva dragi naši uh, prijatelji cijenjeni postači nadamo se da ste budni da nas pratite 14. izdanje sehuskog programa 10. sezona u društvu smo sa gospodinom Tomislavom Cvitanušićem i gospodinom Edhemom Fočom Pričamo o uspjehu, o pozitivnoj energiji, o, o dobrim stvarima koje u životu trebamo uraditi. Gospodine Cvitanušić, u jednom trenutku jedan od vaših učitelja u filmu, gospodin Muhamed Gafić, kaže priroda prima samo dobre ljude, duhovno jake, čiste i samo se oni mogu uspinjati e, negdje ka vrhu. E, šta to treba da znači za nas? prvo ću reći da mi je drago da je, ja njega zovem Gafa, Mohamed Gafić je doajen bosansko-hercegovačkog alpinizma, ali ovaj film je meni bila prilika da, da podsjetimo na važnost naših učitelja. Nekako sam dojma da, da smo zaboravili. se toliko uzbahatili da smo mi zaboravili. Da smo mi zaboravili da je nas neko nešto naučio. Nego smo se mi rodili naučeni. I onda mi je to bila odlična prilika da ja zovnem u, taj, u tom filmu su bili gosti um, Dragan Jačemović, prvi čovjek iz Srbije koji je Everest uh, i koji je moj dobar prijatelj, uh, Hamoš Hamo Šišić. Uh, Hamo Šišić je čovjek koji, koji je bio sa Muhamedom Gafćem član uh, ekspedicije 1979. na Everest. Njih dvojica su bili predstavnici iz Bosne i Hercegovine. Oba dvojica su Saralije. <kuh> I onda mi je to bila odlična prilika da se, da, da se podsjetimo da, da postoje oni koji su mene učili. Mene je gafa. Sve, sve što sam naučio u planini, ja sam naučio od gafe i od njegove generacije, od hame i htio sam im na taj način prvo pokazati poštovanje, a onda je da se podsjetimo na važnost učitelja i onih koji nas i obrazuju i koji nas nešto uče, jer se to tako često tako često zaboravi. Druga stvar koja je Gafa, Gafa je i on, on je pisac, on je napisao nekoliko knjiga i on se jako lijepo izražava i govori i ne čudi me, ne čudi me ta, ta njegova izjava da priroda prima samo sebi dobre, ali nekako to stoji. Svi oni koji se uzbahate ili koji, koji mogu ići silom na neku planinu, ta je planina bila tamo prije nas, ta će planina tamo ostati i poslije nas i ko smo mi, kosmo mi da, se, da se ponašamo drugačije nego da budemo zahvalni ako nam ta planina dopusti da se popnemo na nju. E sada, to je malo preneseno značenje, ali ja sam ovaj jako dobro pazio i to me je Gafa naučio. Mi, ja nikad, ja nijednu planinu nisam osvojio. Ni Monteverest ja nisam osvojio. Ja sam se popeo na taj Monteverest. A da bi se popeo na taj Mont Everest e sada, mogli bi mi satima koji su to sve faktori koji, koji utječu na to da, da mi mali ljudi dođemo, dođemo tako visoko. Veoma nam je važno da u ovom posebnom vremenu za naše cijenjene i gledatelje i slušatelje eh, Podsjetimo na taj vaš, u stvari, duhovni put. Niste se samo fizički uspinjali ka Monteverestu. To je bilo jedno i duhovno potovanje gdje ste svašta nešto naučili. Ma kakvi fizički, fizički, znate šta, vi se, mi možete mišiće na trenirati, odete u teretanu, trenirate, bavite se tim sportom i nije to neka problem. Ponavljajte tu radnju, struku angažujete i, i budete snažni, međutim, krko je sve to, sve to, sve to krko kao, kao, kao čovjek. Primjer najbolji je da u, našo, u našem timu, nas je bilo pet iz, u timu, Indija, Njemačka, Meksiko, Francuska i, i ja, Bosna i, Herce, Bosna i Hercegovina. Se, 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 ubacili smo se u to. Od nas pet na, najjači fizički se nije popeo i nije, nije, uspio, nije uspio doći do vrha. Dok recimo Francuskinja koja je bila sa mnom u timu, koja je 2018. godine završila u invalidskim kolicima, zato jer je Diagnosticirali su joj neku autoimunu bolest oko štavanja zglobova i ona više nije mogla da hoda i završila je u invalidskim kolicima. onda su doktori tražili rješenje, to je trajalo dvije godine dok su pronašli rješenje za tu njenu bolest, da se ustane ponovo iz invalidskih kolica. Ona ima troje djece, bila je u invalidskim kolicima, 2020. je ponovo učila da hoda i ta žena se popjela na Monte Everest. A ovaj kolega, divan čovjek iz Meksika, to on snažan je mogao nas je sve onako u ruksaku u baz da nas on sam iznese što se tiče snage. On nije uspio i tu to upravo pokazuje da je mišići su nam potrebni za kretanje, ali oni nisu, oni nisu tu za, za te vrhunske stvari. Ne možete napraviti vrhunski rezultat, vrhunsku stvar ako nemate taj element duhovnosti. Jer opet kažem, čovjek je duhovno biće. Ne, ne možemo, ne možemo mi samo biti panj, da tako kažem. Moramo malo, moramo malo dati srcu šansu. Upoznali ste tamo uh, ljude koji se razlikuju po svojoj prirodi od ovdašnjeg čovjeka i ta zapažanja koja iznosite uh, u kontekstu njihove prirode, njihovog osmijeha, njihove poniznosti, uh, zahvalnosti koju ste osjetili su nam veoma važna u ovom ramazanskom vremenu, jer i sam mjesec Ramazan promovira tu vrstu vrijednosti kod čovjeka. Pa, ono, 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 što je interesantno, vi sada kažete, vi ga sada govorite o vrijednostima, šerpe, autohtoni narodu u Nepalu, način na koji se oni ponašaju prema drugima, to je ta univerzalna ljudska vrijednost koju koju sam ja osjetio mi nismo ista rasa ne dijelimo ništa drugačije izgledamo o, oni su niži i tamnoputi su međutim njihova ta ljubaznost i kako se oni odnose prema prema drugima a ja dolazim ovako sa Balkana pa da vam kažem pravo mene je pomalo bilo i stid nadao sam se da nisu baš onaj puno čitali odakle ja dolazim kako se mi odnosimo jedni prema drugima koliko su oni ljubazni dobri bili prema, prema, prema nama i način. Oni nemaju, on, on, ljubaznost je način života kod njih. I mene je bilo, mene je bilo zanimljivo, zapadnjaci su se, bila, bila kakav fizički konflikt u baznom kampu prije nekoliko godina, I šerpe su bili toliko uznemireni, ta autohtoni narod, bez koji se niko ne bi mogao popijeti na Everest, bez njihove pomoći. Uh, oni su bili toliko uznemireni, onda sam saznao da oni nemaju u svom jeziku ovaj, za, nemaju riječ za, za tučno u dva, mislim kako to zvuči da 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 budemo a, a ovako ako to ogolimo sada možda to zvuči malo idealistički čudno ali ja ne mogu zamisliti meni je to to nije u ljudskoj prirodi da čovjek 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 bude neprijatelj ili da da se dva čovjeka tuku mislim ja to zamišljam, to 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 mi baš onako izgleda besmisleno jer ja sam ja možda u svojoj 53. godini nadošao da, da, da razumijem to. Ovaj, ali što bi, se, što bi se ljudi tukli, što bi, što bi čovjek čovjeku nanosio zlo ako damo mozgu šansu? Mislim, to su tako, tako jednostavne stvari. I to, to su te stvari o kojima sam razmišljao i s kojima sam se susretao tamo o, s tim šrpama, tim divnim ljudima. A za one koji ne znaju, oni imaju puno manje od nas. Ako izgooglate taj, Ta njihov GDP koliko oni koliko oni zarađuju po glavi stanovnika godišnje to je više nego pola manje nego u bosni a mi svi kukamo ovde ništa ne valja da nam ništa ne valja dobro je nama dobro je nama nego ne znamo mi kako je treba malo treba malo i putovati. nego mi se ugledavamo tamo na nekakvog sheika što ima neki zlatni auto pa šta da pomislimo <laughs> ono, dežezi <bezvezni. laughs> Gospodine Fočo, nama je drago da El Jazeera svojim dolaskom na ove prostore upravo promovira vrijednost o kojima Tomislav govori. Primjećujemo to kroz dokumentarne sadržaje, kroz informativni program, kroz nove projekte koje nam ovdje na najljepši način prezentirate. Je li to teško raditi? I meni je drago da, da <laughs> smo u prilici da donesemo neke malo bolje vrijednosti ili da promoviramo na kraju kraja bolje vrijednosti. Teško je to, tamo, da moramo biti realni u današnjem svijetu, je to teško. Jer, ovaj, I ostati in., Pa, mislim, to je dio cijele priče, ali o, teško je zato što, opet, da se vratimo, ono, sve živimo, prebrz život, naročito mlađe generacije, oni su, mi svi puta deset, tanje ka njihova brzina, ono, kad se navije, ona ploča bi letla, koju ne znam ja šta, ovaj, prebrzi život i to je stvarno izazovno nekako da ovo što kaže Tomo je jedna stvar, Tomo je negdje gore na Everestu, nema on sad vremena ni za šta. Mislim, ne, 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 drugo, on može samo razmišljati i to je dobra stvar, znači on je i prisiljen da, da, prisiljen da razmišlja, ne, ovaj, uh, on je prisiljen da razmišlja. Mi u ovom brzom životu nemamo vremena da razmišljamo nečemu. E tu je, Alžir stvarno bilo izazovno nekako. Kako ćemo mi doći do prilike da promoviramo da kažemo nekome imaju nešto drugo, nešto bolje, nešto vrijednije. Ja mislim da smo uspjeli, mislim i to, uspjeli smo u informativnom programu, ne potenciramo stalno neke konflikte, ne komentarišemo drugog. Mi dajemo informaciju, ne pocijenjujemo gledaoca ili, ili slušaoca ili čitatelja. Tako da ovaj mi ga ne pocijenjujemo i oni su prihvatili to sad u redu. Evo, mi dobijamo informacije, to je to. I ljudi hoće da imaju te informacije. Znači, hoće da zna šta se dešava i u drugom kraju svijeta i u komšiluku na kraju krajeva. Jel, ono, svijet postao, govorimo, globalno selo, a mi smo se nekako ovdje u ovim krajima ono, zatvorili. Mi imamo taj neki specifični fenomen gdje ono, Ljudi iz jednog grada imaju problem s ljudima iz drugog grada. I ovaj Sadisar, ili ovaj Tuzlak, ovaj ne znam. Znači, to je smiješno. O, o, I dođemo u situaciju, znamo jezike, 6 sedam zemalja u okruženju, ali mi nemamo pojma šta se dešava, tamo, to mene ne interesuje. Tu porazno, a, a, a neko tamo iz svijeta, nemam pojma iz Koreje, zna sve šta se dešava ovdje, ali to... Tako da smo mi htjeli da to nekako vratimo. <laughs> tu želju da se znaju drugima, tu smo uspjeli i kroz te filmove, i kroz informativni program, i kroz druge stvari, i na kraju krajeva, sve to radeći sa nekim tim, da kažem, svjetskim standardom, jel? pristup, izgled, sve ono što Alzira radi, on stvarno trudi da, da ispuni neke najviše standarde te ovaj, industrije, što pre, pretpostavljamo u velikoj mjeri mi i, i ispunjavamo. Znači, obavljamo taj dio svjetskih, profesionalno, odlično, a promoviramo neke vrijednosti koje su, mislim, ugrožene ovih dana, da kažem. A, za sad, da, to ne ide lošo, kažem, ne može niko reći kako će to biti sutra, Bog dragi zna kako će biti, ali do sad smo nekako uspjeli, drago mi da smo uspjeli, i, i čak i u tom nekom svijetu tih brzih informacije, protoka svega, mislim, imamo negdje preko miliona i pol ili dva miliona pratlaca na duštvenim mrežama, Znači, ka, i tu smo nekako uspjeli doći do, do nekih ljudi. kako neko prenese neku dobru stvar ili ostane mu, pa ne mora ga promijeniti za uvijek, ali ne ga promijeni za dan, za, Tako za neki je. trenutak. Mi smo zadovoljni, ono, na accomplished, jel? Mi Tako je, isti. promjena počinje od, od pojedinca, gospodine Cvitanušić. Došli ste sa puno mudrosti, ja bih kazala, kad ste se spustili sa Everesta i dijelili ste ih ovako nesebično uh, u tom filmu. Mi u biti ne moramo biti bogati da bismo bili gazih ustrobeg, da bismo ulagali pravi velike vakufe. Ne moramo se popeti na Everest da bi ispričali priču o svome uspjehu. U stvari, to je zbir dobrih, sitnih stvari koje možemo raditi na, na dnevnoj osnovi, na sedmičnoj osnovi. I takvu poruku čitamo kroz film koji ste uradili. A, malo ću se samo referirati, malo prije ste rekli, a da, da mi hoćemo da vidimo promjenu, naš je problem što bi mi da mijenjamo sve samo ne sebe. Da. A ja, ja ću da mijenjam i komšiju, ja ću da govorim jedhemu kako on treba i šta treba, ali nemoj da ja mijenjam sebe. E, ogledalo je predivna stvar. <laughs> ogledalo uzeti pa pogled prvo da vidiš šta vidiš u tom ogledalu. Pa, I koliko si zadovoljan. Pa tu, pa tu krene. A, tako da mislim da moramo poći uvijek od sebe. A A što se tiče ovoga, hvala vam za tu, za tu, za tu mudrost i taj film i ta priča, svako ima svoj Everest. Smisao je bio da ne napravimo još jedan film, još jedan film o penjanju na planinu. Ima toga, ako ukusate u YouTube, naćete puno takvih filmova. I što kaže Etem, kaže, ali meni je trebalo kadrova penjanju. Mislim, Etem to gleda, mora je sa profesionalne strane. moramo, Bilo je tu kadrova i o penjanju. Ali ja sam imao sreću zaista još jednom ovaj, i koristim priliku da, da pomenem njegovo ime, da mu se puno zahvali, Mithat Mujkić, Mido koji je genijalno, on inače matematičar vrsni. I to, I to je dobra stvar. Zato znači mozak mu radi 300 na sat. I mi smo našim razgovorima došli do te ideje da nećemo praviti film o, o triumfu ljudskom, nego ćemo napraviti film kroz koji će prolasti ideja da, da svako od nas ima svoj Everest. A Everest može biti da, da, da podignete djecu. Everest može biti da, da se obrazujete. Everest može biti da nekome pomognete. Everest može biti da pobjedite bolest. I onda smo htjeli dati nekako nadu, nadu toj ideji da radimo u stvari na sebi i da možemo dostići neki visoki cilj. Ne mora biti visoki cilj, visoka planina. Visoki cilj može biti dovoljno da se okrenemo oko sebe, Pa da mi na pamet neki dan sam vodio razgovor sa <coughs> jednim prijateljem. Uh, imamo, imamo problem u ponašanju, u saobraćaju u Sarajevu, bilo je smrtni slučajeva, nevijeni ja. ljudi stradaju. I onda mediji to nazivaju te što, što voze auto žestoki momci. Nisu oni žestoki momci, to su nasilnici. A žestoki momci su oni koji će su krenuti oko sebe, pa, pa, pa vidjeti tamo na neki dedo trebamo pomoći. Ili, koji? ili ne, nekome, nekome u svojoj blizini. To su za mene žestoki momci i, i pada mi na pamet da imamo svi priliku da se okrenemo, možda malo i sebični razloga, kada nekom pomognemo. I to sam ja osjetio sto puta. Opet kažem, možda je sebični razlog da nama bude lijepo. Najljepši se čovjek osjeća kada nekom drugom pomogne, nekom drugom ljudskom yes. biću. To je tako dobar osjećaj. To je, mislim, i svi to znamo, i, i, i mi ovdje u studiju, i naši slušatelji, kad nekom pružite ruku, taj osjećaj ne može ništa zamijeniti. Biti od koristi drugom ljudskom biću. I dolazimo na tu priču. Ja sam naletio, bio ovaj, u jednom od oti lođeva nepalski kada smo se penjali do baznog kampa. Nekim je tekst privukao pažnju. Bilo onako zaljepljena neka misao. Ja sam pogledao, to je na engleskom i to je, to je na kraju filma i, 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 i piše, to je mi izvuko za kraj filma i piše na engleskom jeziku kaže pravi smisao života. I sada meni to privuče pažnje, pa što ako ja sad volim da mudrujem i da, da razmišljam, a šta ću drugo rad gore nego razmišlja što kaže, je malo pre tamo nemate auto ni društveni status, nema ni interneta, gledaj oko sebe i, i kupi očima i, i piše, kaže, pravi smisao života. I ovako to glasi. Mi smo ljudi na ovoj planeti, kaže, maksimalno 90 do 100 godina. Za to vrijeme moramo, kaže, dati svome životu neku svrhu. Ako mi odlučimo da pomognemo drugom ljudskom biću, mi smo pronašli smisao života. Paf. I ja stao tu i razmišljam. To je toliko jednostavno, a toliko istinito. A sada te poruke što sam ja ne usput, je li ih neko tamo ostavio meni podnetno, to je već, <laughs> to je već priča. A istaze, su i poruke iz Bosne koje su vam bile Uj, podrška i koje su stvari bile slika Bosne, onoga što Bosna uh, jeste u da, svojoj da, suštini. Da, da, da. Jeste. Ljudi su vas uh, se sjećali u dovama, u molitvama, uh -huh. bodrili vas. Koliko vam je to značilo u tim trenucima? Pa zna <laughs> kako vam to neće značiti? Hajde u redu kad me se neko sjeti u molitvama. Ali zaniste vi kada kada vas se neko sjeti u dovama? Da. Pazite, to je to je, to je golemo. A to je Bosna? To je golemo, to je Bosna, ali u tom trenutku ja, gledajući to kao, kao osoba, kao individualac, u tom trenutku sam rekao sebi, pa možda se ti i uspije u životu nešto sa sobom, sa sobom uraditi da ima smisao. I to je meni je bilo tako odirljivo i, i vrlo sam bio emotivan oko toga. Kada meni moji prijatelji i ljudi koje ne poznajem kažu mi ćemo, kaže, ovaj, dobili smo, kaže, tumo za vas i vi ste u našim dovama i molitvama sretno i zamest... tomo i svoj raj na Everestu gospodar nebesa i zemlje milostivi i samilosni da vas čuva i zaštiti živi i zdravi da se vratite u dovoljnost jedna od poruka o, da. i onda zamislite da ona mislim ja sam bio i osuđen na uspjeh uz takve, uz takve poruke jer vam to daje tu snagu koja je potrebna, malo prije sam govorio o mišićima i fizici, u redu fizička snaga ali kad vi imate kad dobijete takvu poruku zamislite kako se kako se lijepo osjećate i koliko dobijete snage za taj dodatni korak koji je potreban. Gore nema kisika, to je brutalno, to je zona smrti preko 8000 metara. Vi morate koristiti bocu sa kisikom, masku. Patnja je to. Patnja je to. Ali nekada najbolje stvari u životu dođu upravo, dođu upravo iz te patnje. Ja sam bio ovdje u Sarajevu 92. 96. Uh, i, I nekako isto u vremena pamtim opet unatoč svoj, svoj toj tuzi i tragediji, pamtim opet one neke lijepe stvari. Kada smo se nasmijali, ne znam, ne znam, nekako ljudsko, ljudsko običe je jednostavnije nego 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 što mi to sada živimo i nekako doživljavamo. Ali eto, hvala vam što ste Tako me podsjetili na, na, tu poruku. Ta poruka je bila predivna i ta poruka mi je puno, puno značila. Brojne sporke koje dolaze iz svih dijelova i Bosne i Hercegovine i svijeta. Evo, pročitat ću jednu od njih. Zekija. Zahvaljuje se naravno na odabiru gostiju i kaže dokumentarac o Everestu sam odgledala sa olovkom i rokovnikom i više puta mi se vraćala sa dubokim emocijama. Vaši gosti ove ljudske veličine su nam veći od Everesta i mnogo, mnogo su nas oplemenili. Evo, takve poruke dobivamo. Brojne su druge, vi ćete i sami čitati. Uh, gospodine Fočo, Vrlo, vrlo ste zainteresirani za stanje mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Naposje sportista. E, jako nas je oduševila vaša reakcija da podržimo našu Elvedinu Muzaferiju. Ona je trebala biti ovog jutra sa nama, ali imajući u vidu takmičenja i ovu završnicu, imali smo obzira za, za to što nam se izvinila. Šta je, šta je u suštini te vaše podrške? Zašto, zašto reagujete tako, tako, uh, da kažem, dinamično, uh, sa puno poleta? Kaku poruku iz toga trebamo izvući? Dobro, ima tu dvije, stvari. Jedna je uh, Elvedina o kojoj možemo pričati pojedinačno, a druga je uopšte, mislim, nema biti realni. Bosna i Hercegovina trenutno nije u dobroj situaciji. Ne u smislu materijalno. Materijalno mi smo super, što kažete, mi smo dva put bolji od Nepalaca koji su zadovoljani, sretan narod. A, uh, materijalno smo mi okej, okay, ali mi gubimo te ljude. Da. Uh, ja razumijem i potpuno, mislim, ne, malo je reći da razumijem, svatam i podržavam i te ljude koji su otišli. Svako ima svoj razlog i on ga najbolje zna, ne može ga niko drugi znati za ljude koji su u Bosni i Hercegovini, koja ima stvarno bolje uslove u startu, ono kad krećete negdje od, od 99% od drugih. Mi dolazimo sad u situaciju gdje sve to izgleda fino, međutim doćemo u jednom momentu gdje nećemo imati ljudi ni za šta. I vi kad nemate ljude da, da punije taj servis, ne može vama pomoć tu artificial intelligence ili robot i tako dalje, šta god mi pričam. Vama treba i ljudi. I treba nekako motivirati te mlade ljude da shvate da mogu ovdje ostvariti Neću reći, ne znam, ni, malo mi je nervi da me to neki ciljevi. Čak i u tomnom filmu ima neko od njegovih gostiju govori o, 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 o putu. Da je, da, je, da je, zapravo cilj je put, a ne neki tamo cilj koji morate dostići. Veća a, plata, bolji, bolji stan. Što standa. na kraju krajeva i u islamu, je zapravo pojenta svega. Jednom jedan čovjek rekao, hajmo recimo prevesti, a profesorica Zehra je profesorica arabskog jezika, te neke ključne termine koji se spominju u islamu. Šarija, tarika, madhab. Sv, srš svake te riječi. Šarija je put zapravo. Ono što mi kažemo šarija, tu misli se zakon i tako. Značenje riječi je put. Medhab, zahab, znači ići. Put. Tarika, tarik, put, sve bitan je put, u islamu nije uopšte bitan cilj, ne Tako postoji nigdje u islamu nešto da je bitno, ti moraš doći do tamo, nije bitno. Bitno je samo kako ćeš ti ići. Proces. I, i to je otprilike u tomnom filmu, ka, ja mislim da Dragan je neko govori o tome, o, o, kod alpinista da je... Da Oni, su, oni su citirali, ako, ako dozvolite, samo, Ajde. mislim, mislim meni, meni, je, meni je fascinantno koliko se to isprepliče. U, u, knjizi Nejca za plotnika, o to je Slovenac, koji je nažalost kasnije izgubio život u lavini u Himalajama. On je bio prvi uh, iz bivše države Jugoslavije na to ekspedicije 79. koji je došao na vrh Everesta. <coughs> I onda je napisao knjigu koja se zove Put. I ja ću sada parafrazirati to što je rečeno u filmu, a u stvari u filmu je rečeno ako je cilj sam po sebi svrha, onda kad ga dosegnete, vi ćete ostati prazni. Ok, dosegao sam cilj. I, I, šta sad? Šta sad? Osta, ostaje praznina. Međutim, ako je put svrha, sada ja, ja ne mogu nikad imati takav naglasak, ja se divim poligloti kako, kako on govori jezike i s ovim naglaskom fenomenalno, ali, ali taj put o kojem ti govori i onda, onda, ako mi imamo taj put, život i putovanje isto tako, onda ćemo mi cilj uvijek nositi u sebi nosimo sa sobom a putovanje taj taj smisao i to je napisao Slovenac koji nije znao koji više nije međunar koji nije znao da ćemo mi jutros yeah. <laughs> da razgovaramo na ovaj način gdje ethem kaže pa na arapskom je to put Sveš svega a ovo da se vratimo na ovo, da. O, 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 znači to stvarno, i mi radimo stvarno Alzira ima vjerojatno u prosjek, u Bjedloj, najmanji prosjek godina što tiče naših zaposlenika. Na festivalu imamo specijalne programe za mlade. Volim da ih imamo i u publici, radimo i sa školama. I mene Podržavate je to divno. I mene stvarno često duševe ta djeca. Ono, nekad ih pocijenimo zato što gledamo, a oni su stalno vise na, na ovim uređajima, telefonima i tako dalje. Međutim, stvarno fasciniraju sa svojim karakterom, ponašanjem, znanjem. Na kraju krajem oni imaju Ovo što kaže Tomo Morales silast u biblioteku da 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 progugla nešto. Znači potroši vremena. Djeca imaju sad brži dostup informacijama i ima ih sjajnih. A ovo da se vratim na Elvedinu, Elvedinu naravno i i Tomo podržava i Tomo je Pozdravljamo je selam i ovako na slučajno slušanje. Ovaj Tomo ima također jedan sjajan razgovori podcast s njom. Um, ona je sad specifična stvar. Znam, taj njen put od početka, <laughs> Alzira je pravila reportaž, on je prije 12 godina, ona je bila malo djece, <laughs> trenirala taca ovim kolegom Mirojevićem na Bjelašci, mi pravimo tada uh, uh, prilog o njoj i njen otac Nihad je tu. I ja čujem od ljudi stvari da o, toliko se roditelji posvetili jer kažu djete to voli, hajmo mi sad njoj da pružit to što ona voli. Jer ti izgovorili treba raditi ono što ljudi vole, ona to voli, I toliko je tu bilo žrtve od strane cijele te porodice. Godinu za godinu, godinu za godinu. Pa se vi onda počnete pitati, kao što ste ti pitao na vrhu gore, u jednom momentu, kada čekom ono nas i ti o da Bog, da ono ne, ne bili uslovi pa ne mora se penja do vrha. Čovjek, teško se motivisati. A šta bi Raja stalo. Sarajevska rekla? I <laughs> to je, ne, znači. Dobro, i to mi... <laughs> pa, možete mi sad, sport stima taj pritisak. Jer kod nas, u sportu, to je Nikola Jokić jednom čak rekao, kaže, mi ne volimo sport. Govorio o Srbima, jel? ali sve to je to. Mi ne volimo sport, mi volimo pobjede. Jer mi svi očekujemo stalno pobjede. A i to je uvijek taj neki cilj pobjeda. A taj put, recimo te Elvedine Muzafer je fascinantan. Nje, njene porodice, uprko svemu, nemaju nikakve uslove dugo godina treba. A ljudi će vas priznat samo ako pobijedite ili imate neku veliku stvar, a vi se takmičite protiv najvećih giganata na svijetu, Amerika, Švajcarska, Austrija, Norveška, ljudi koji imaju nenormalne resurse u svakom smislu. A ona sama, on je, ona, njen otac, par ljudi, skucka je nešto i sad ne posustaje ona i na tom svom putu treba se motivisati teško je što kaže Tomo <laughs> kako ću ofirati a ja, ne, ne odustati e sad a vi ne postignete rezultati onda komentari negativni odjednom mene a svi su oni bolji i pametni od vas i meni je bila fascinantna ta priča da, da, da je ta mlada dama ostala u tome što ona voli u sve moguće gubitke koje se dešavaju i ništa vam ne garantuje da ćete vi postići neki cilj. I, ovaj, I ta upornost uh, u sve ostalo, znači stavite na stranu talentovu, ali kažem upornost i to je ono David protiv Golijata. On nema nikakve uslove, ona staknući protiv najbogatijih na svijetu koji imaju sve moguće uslove, a ona nema ništa. Par pari skija, trenera kojeg je dobila nedavno, servisera kojeg je dobila nedavno. Znači, prošle godine nije imala nikoga, samo jednog servisera, ne znam ni koje snese opremu sa, sa starta a druge imaju po sto ljudi u, u timu, stotine pari skija, svaki par metara neki trener nešto mjeri i vaga, resursi im fascinantni skijaju u Južnoj Americi ljeti i tako dalje. Tu je meni Elvedina stvarno... I primjećujemo ovaj. čuđenje uh, njenih... Uh, i sada u zadnje vrijeme znači da. ona je sad fascinirala ja ja ovaj slušam i i engleske i njemačke komentatore oni mislim ljudi su zapanjeni oni znaju ipak iz kakvih uslova ona, ona u, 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 u kakvim uslovima ona trenira i i, i šta ima i to je njima nevjerojatno, ona postiže rezultate koje on pravo cijene. ja volio nekako da imi damo podršku toj mladoj dami, da više cijenimo te njene uspjeve, ne samo gleda, a e, nije pobjedla, bila četvrta, nema veze, ono, nije to to, kako nije to to, to njeno četvrto mjesto je veće od tvojeg Everesta nekad, sigurno. Brojne poruke dolaze, evo budući da ste rođeni u Puli, pročitaću jednu koja dolazi iz Pule. Eldar Zvekić piše veliki selam iz Pule. Trenutno radimo, ovamo slušava svako sehursko jutro. Ova rečenica od ovog gospodina koji je rekao za smisao života. To sam lično doživio. Ako pomogneš nekome, to je najbolji osjećaj. A nećeš biti uskraćen za ono što si dao od dragog Allaha. Dakle evo iz Pule. Nadam se da vas radi ova rečenica. Hajde, da Ima, ima tu još nekih poruka. Tomo je insan čitanka. Čestitam Viru da odabir gostiju velikih naših okay. velikana. Drago nam je da su naši cijenjeni i gledatelji i slušatelji prepoznali ovaj razgovor i poruke koje želimo odaslati. 3 sata i 42 minute za područje Sarajeva. Podsjećamo da je Sehur jutro su četiri sata. Družimo se još nekih desetak minuta sa našim uvaženim gostima. Za one koji tek ustaju na Sehur, ovog jutra gospodin Edhem Foča i gospodin Tomislav Cvitanušić razgovaramo o putu do uspjeha i o tome šta je uopće uspjeh u životu svakog čovjeka. Vrati, vratimo se na našem razgovoru. Fenomen zahvalnosti. ja sam ja sam mišljenja da fenomen zahvalnosti ja sam mišljenja <laughs> sada se stalno vraća to ovaj je odlično rekao šta će to mogu drugo nego razmišljati. pa ja mislim nemaš interneta nemaš auto nemaš posla nego razmišljaš sam sa sobom u šatoru um, fenomen zahvalnosti do čega sam ja došao jel? ja mislim da je zahvalnost temeljna ljudska osobina na kojoj možemo graditi sve druge dobre ljudske osobine i nekako se rukovodim time, jer uh, na tim ekspedicijama, evo i na Everest. Uh, ja sam u šatoru na 8000 metara, mi smo, mi smo završili, smo u oluji, neplanirano, jer je bio vjetar toliko jak, mi 26 sati nismo mogli promoliti nos iz šatora. I tu je, kako se kaže, glava u turbi, mi ne znamo, mi smo na kisiku, imamo boce s kisikom, određenu količinu, gore nema dovoljno zraka za, za, za ljudski život. I onda dolazi ton pitanje zašto meni ovo treba. Što će to meni? Ja imam, imam kući krevet u kojem spavam, imam auto, familiju i, i onda nakon nekoliko, nekoliko tih situacija životnih što meni ovo treba, shvatim u stvari da koliko, koliko mi zaboravimo da uživamo u malim stvarima. Ja gore da bi popio kafu, ja moram provesti sat vremena skinuti rukavice, izaći iz šatora, topiti led, pa onda ona vatra jedva, jedva to gori, pa se smrzavam, pa da, da bi dobio stvari vodu, evo nećemo ni ne kafu, da. da bi dobio vodu koja mi je potrebna da preživim. A ja ovdje, mi ovdje Peremo auto pitkom vodom, to je sasvim normalna stvar, je tako? I onda, i onda ja ovdje naspijemo sebi vodu, imamo vode koliko želimo, u Bosni pogotovo. Ne štedimo je. Jepo ma, imamo, mi, imamo, zaista imamo svega, ali smo zaboravili da budemo zahvalni na tome, nego stalno nešto kukamo za nešto što nemamo. A kad se okrenemo oko sebe, imamo mi i više nego što nam treba. Ma, ja ću reći da smo, da smo mi razmaženi nekako i ta čaša vode i to je zahvalnost. Mislim, pa to je... meni, meni kad konobar donese, kad sjednem sada u Sarajevu, čovjek mi donese tu kafu, ne znam, dvije, tri marke, koliko mu dam, on me posluži, ja ne moram topiti led, ne moram se smrzavati, još mi lijepo, on se mene nasmije ja njemu. To su te neke sitne stvari, mi nismo zahvalni, mi nismo zahvalni kad se probudimo, doći jedno jutro kad se nećemo probuditi, mislim, logično, je li tako? žao mi je što to moram reći u program, ali to je tako. Evo, realnost je to. Je to je tako. Realnost je Ali mi nekada na to zaboravimo, pa da budi zahvala na svemu i na to. I na čaši vode i na toj ptici što prođi, i na, i na, na familiji, i na prijateljima, na mogućnosti da pričamo ovako o lijepim stvarima i da se družimo. Mislim, to je to, to je to. I ako imamo tu zahvalnost, onda kasnije samo nadograđuješ kao piramidu, uživaš u svemu tome. Sve vrijednosti života u Bosni i Hercegovini, kroz rašte serijale, vi to pratite na El Jaziri, zašto bi bilo dobro ostati u Bosni i Hercegovini ili se vratiti ako smo otišli, gospodine Foče? Pa, ja sam jedan od ti što se vratio, jel? Ovaj, lako je pričat nekad ono drugome, jer Svako ima svoje okolnosti, uh, ali stvarno. Uh, I ovo materijalno gledajući, evo sad Tomo spominje taj fenomen, ode i popije negde kafu vi ovdje stv, sretnete svaki dan desetine ljudi koje poznajete. To nećete u Frankfurtu. Nema teoretski šansi, idete sat i po na posao, sati po nazad, vi ste skršeni, smoreni, ne, ne znate nikoga ni u zgradi u kojoj živite. Ta specifičnost male sredine Sarajevu daje nevjerojatan kvalitet života. Vi imate mogućnost da se bavite čime hoćete. Na mal grad, Ovo što kaže Tomu gdje je Trbević blizu, sve nama blizu. <laughs> Ljudi samo ne vrednuju to na način. Mi vrednujemo, jel mi plata 2000 eura, jel mi plata 800 maraka i tako dalje. Ove druge stvari ništa ne vrednujemo. I, I mnoge od njih mi, ja, pretpostavljam, ono, take it for granted, mi uzmemo to zdravo za gotovo. Ali, kad bi mi vrijednovali te stvari, život ovdje je bolji, definitivno, nego negdje drugo. Plus, vi ste svoj na svom. Gdje god da ste, vi ste ili stranac, Ili se morate, što i ja razumijem, jel, u neku zemlju koja očekuje da se vi potpuno asimilirate, ili se morate asimilirati potpuno? Pa ljudi ono mijenjaju imena ili naginju imena da budu bliska tom području dakle jesu, a u mnogim zemljama vi nikad, vi ćete uvijek ostati stranac. Ovdje nećete. Naravno, treba imati uvijek empatiju i prihvatati te drugi. Ja volio da smo mi tu malo širi. Nebitno je kakva ti je boja kose, kakva ti je boja kože, kak, odakle iz kakav jezik govoriš, kakav ti je naglasak i tako da je. Nije bitno. Ja volim da mi smo tu malo i vjerujem da ćemo mi doći jednog dana. Ali ove druge stvari, te blagodati, te male sredine tog Sarajeva, naravno i Sarajevo se mijenja. Ne mogu ja reći da se svaki put mijenja na bolje. Ima stvari koje se mijenjaju na gore i nažalost u, imamo šansi da vratimo. Ali kad vi podvučete, kad vrijednujemo ove druge stvari, Sarajevo je fascinantno. I imate priliku, na kraju krajeva ekonomski. Naravno da ima stvarno ljudi koji teško žive jer sve je skuplja, inflacija jede i stvari, plate su tu gdje jesu, nekad opravdano, nekad neopravdano. I ljudi se pate materijalno. Ali ovaj duhovni segment, mi stvarno ovaj imamo tih nekih vrijednosti koje su dobre. Nad, ovdje smo društvena bića ipak poznajemo jedno druge, komuniciramo lako, e, na kraju krajeva i, i, i u tom materijalnom svijetu vi ovdje nemate nekih ono homeless jel, le, beskućnika nemate ih, imate ljudi koji teško žive što jest, jest, ali nemate beskućnika a u tom bogatom svijetu, bilo koji glavni grad njih. znači zašto bi čovjek riskovao da dođe u to, ostani ovdje i dođe ovdje i neće imati taj risik. mislim da ima ovaj previše dobrog u Bosni mi to ne znamo iskomunicirati, mi to ne znamo prikazati, ali Zira se trudi. A, naravno, ali naše je domet ograničen na kraju krajeva, opet svako ima svoje specifične okolnosti i, i svako ga razumijem. Nisam odani što kritikuju ljude koji idu vani, to je, to je glupost. Mislim, svako zna, on, on pokušava da uradi ono što je najbolje je za njega i za njegu I što ti kažeš, ne možemo uvijek biti neki ekstremni altruisti, da uvijek mislimo o nekom drugom. Ne, treba misliti o sebi. Ali, ovaj, kad, kad bi mi računali malo drugačije e, i kad bi vrijednovali malo više te pozitivne stvari u na našem društvu, i počeli prihvatat, a ne da ovo vlada to, da mi poštujemo te žestoke momke i tako dalje u mjesto neke plemenite ljude, ovo je bilo još bolje mjesto i može. Nije uopšte ovdje sad neka situacija da je očajna, može se popraviti, popravlja se, ima dobrih vijesti i drugi prepoznaju da ovdje ima dobrih stvari, mi nekad manje od ostalih. Vi ćete imat pohvale, Od, od stranih državnika istoka i zapada za Bosnu i Hercegovinu, no, mi ćemo ovdje samo koristiti svaku priliku da kritikujemo svakog živog. Samo još dvije minute, gospodine Citanušić. Malo još osmijeha da vratimo. <laughs> e, vrlo, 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 vrlo kratko, samo da se doveže na ovo što Ethem govorio, a u stvari tiče se medija i, i, i vi ste to tako mediji. Um, nekako imam osjećaj da mediji ima toliko dobrih priča. Evo, mi smo, mi smo, govorili smo o Al Jazeera dog festivalu, ali to nije naslovnica na, u, u medijima. U medijima je naslov sve neka crna hronika. Šta se, da. šta se loše dogodilo? I onda ono sve što se dobro događa, a događa se puno toga dobroga, nekako prođe ispod radara, mi ne dajemo tome dovoljno važnost. I onda, onda mi, onda, naravno, no, ljudi pomisle u tom, u tom ludu, lud, pomisle da se samo loše stvari dešavaju. Ne, dešavaju se, toliko se dobri stvari dešava. Problem je što mi o tome ne pričamo. A trebamo početi pričati više o tome i još samo još samo malo na kraju. U redu je pun novčanik, treba plati račune, ali nije to smisao života. Kako rekao jedno mu na Bugare kaže uplaćuj malo i gore ka ima neko gore što piše ka uplaćuj gore na račun. Ali mi je to bilo toliko simpatično, ali u stvari to to je to je ta istina, taj balans. Tako Bosna je. jeste. Bosna i Hercegovina je dobro mjesto za život, ne možemo je tražiti ovaj neka lakša rješenja. Hajde da se potrudimo da napravimo sebi ovdje bolji život da radimo na tome. Nam najlakše je biti sidro i otići i napuniti novčanik, ali sreća. Ima e. jedan divan serijal, Hoću kuć. Nadamo I, se ima. da, da će doći vrijeme. I tu je radio ovaj kolega, Tomin Mido, <laughs> je radio <laughs> na tom du... serijalu sa Ademirom. Javljaju se naši bošnjaci evo, iz, iz švedske poruka. Odemo mi nekad iz Bosne, ali nikad ona iz nas to je onako fino promišljanje. Hvala vam što ste bili gosti 14. izdanja Sehuskog programa. Bilo je ugodno družiti se i slušati uh, sve ove ideje, pametne misli koje ste uh, ovog jutra podijelili sa našim cijenjenim prijateljima, slušateljima, gledateljima širom svijeta, širom Bosne i Hercegovine. A kao uspomenu na ovo druženje, Centar za napredne studije daruje vam svoja najnovija izdanja, Kulturni atlas Islama, gospodine Stanišić. Hvala vam. Gospodine izvolite. Nadamo se hvala da će biti Hvala u... i profesoru Ahmedu Albašću, ovo je njegov centar. Tako je, tako je to, je to je direktor. Bilo je, bilo je zadovoljstvo biti sa vama, hvala vam najljepša. Dragi naši prijatelji, cijenjeni postači, Sehur za područje Sarajeva ovog jutra u 4 sata. Želimo vam ugodan naredni dan posta mjeseca Ramazana i sutra smo zajedno u društvu sa profesorom doktorom Alenom Kalajđijom razgovaramo o bosanskom jeziku i o identitetu jezičkom. Esselamu alaikum.